Savet ministara BiH usvojio je informaciju koju šaljemo predsjedništvu Bosne i Hercegovine, a tiče se priznavanja diploma i poslovnih kvalifikacija Kosova na teritoriji Bosne i Hercegovine, rekao je ministar inostranih poslova BiH Elmedin Konaković. Naveo je da ništa ne bi prošlo da nisu glasali i ministri iz Republike Srpske u Savetu ministara Bosne i Hercegovine.